100 boračkih porodica dobili su po 200 maraka od općine Stari Grad povodom nastupajućeg Ramazanskog bajrama kao i dana općine. Dobitnici ovih hedija su na evidenciji službe za boračko invalidsku i socijalnu zaštitu općine i boračkih udruženja saopćeno iz općine. Organizujemo pred bajram da ljudima pomognemo sa tim bajramskim hedijama i evo možemo reći da smo ove godine malo i uvećali, nije malo nego za 100% te hedije, s obzirom da je sve poskuplo i da je takva i ekonomska situacija. Danas se okuplo ovdje 50 čehijskih familija, 50 familija ratnih vojnih invalida i porodica demobilisanih boraca gdje će im biti uručeno po 200 maraka. Onda idu praznici, ide ovaj bajram pa ide 1. maj. Tako da je to velika stvar, zaista jeste, posebno u ovoj skupoći, to je izuzetno. Pomoć je baš potrebna svakome. Danas jeste onda, ovo sad pred bajram, ako Bog da, pa to je jednako hedija da čovjek proslavi i da se sjeti. Znaš šta, i da uvijek kažete, a vidi neko misli o meni. To je cilj nama, jer ipak smo mi sve stariji koji smo sada ostarili poslije toga rata i toga svega. Ipak smo stariji i eto, kontaš neko, ma ne, biti, pogledaj, sjeti se neko mene opet. Bez obzira što čovjek nekad ima, pa mu to nije baš toliko potrebno.